Okupljeni u gradskom parku, najmlađi Teslićani provjerili su svoje znanje engleskog i njemačkog jezika, a usput se i sjajno zabavili. Lijepa igrica je bila jako zanimljiva. Da li si već počela da učiš engleski jezik? Ne. Da li si večeras nešto zanimljivo ovdje naučila? Jesam. Koji ti je dio bio najzabavniji? Najzabavniji mi je bio dio kad sam bacala loptice, jer sam tad i pobjedila. Poučno-zabavno večer za djecu nastavljeno je emitovanjem crtanog filma, a događaj su organizovali Glosa centar za njemački jezik i škola engleskog jezika School of English. Pa jednostavno, jezik je dio našeg identiteta, jel tako? Ljudi kažu trebali bi se možda sporazumijevati svi na istom jeziku, ali šta bi onda sa svim onim lijepim kulturama, sa svim lijepim knjigama, pjesmama? Lijepo je ovako da se znaju, da se uče strani jezici, da djeca u školu ili je ovako kroz kurseve nauči strane jezike. Sa spontanim ili organizovanim učenjem stranih jezika, veliki broj djece susretne se u najranijem uzrastu, kažu u Glosa centru. Mi nastavnici smo često iznenađeni koliko djeca brzo uče, uče brže od starijih, vjerovatno ne razmišljaju, prihvataju kroz pjesmice, kroz igrice, uče i iskreno rečeno vole. Evo mi imamo i preko ljeta ljetne grupe, dječje ljetne grupe, zaista djeca koja i nakon završetka škole koja se dočekala ferije uče strane jezike i to redovno, recimo 2-3 puta sedmično, za mene je to stvarno za pohvalu. Zabavno večer za djecu i ove kao i ranijih godina dio je kalendara manifestacije Tesličko ljeto. Možemo reći večeras da smo otprilike negdje možda na polovini ovih manifestacija koje nas ove godine očekuju u Tesličkom ljetu. Počeli smo već sad prilično davno sa nam emisijom nedeljnog popodne BN televizije. Nastavilo se tu kroz program raznorazni događaj poput nastupi kudova, koncerti, imali smo 2 rock koncerta. Očekuje nas još mnogo događaja, pred nama je zapravo prvo ovaj večerašnji koji je na neki način promocija škola koje se bave učenjem stranih jezika, konkretno njemačkog i engleskog jezika ovdje u Tesličkoj, rade već dugi niz godina. Večeras su za najmlađe pripremili jedan zanimljiv program koji se sastoji od prikaza animiranog filma i tematskih igrica, čisto na temu da zaokupe i zainteresuju djecu za učenje stranih jezika. Juče smo imali jednu odličnu manifestaciju koja je prilike već jedan, možemo reći, sajam, to je sajam domaćih proizvoda u Tesliću pod nazivom Plodovi sela. Radi se o cjelodnevnoj manifestaciji koja je počela oko 11 časova, kroz koju se provuklo još nekoliko manjih događaja poput likovne kolonije za najmlađe koje je organizovao kulturni centar, nastupi harmonikaša, izložba i prodaja domaćih proizvoda. Na kraju smo to sve završili sa nastupom našeg Teslićana Vuka Devića. Prije njega, naravno, svoje nastupe su imale i 2 kulturno-umjetnička društva, Dušan Stanković iz Ščečave i Vez iz Teslića. I tako, na jedan način smo zaokružili jednu cjelinu kada je u pitanju ta manifestacija. Sve sa jednim ciljem, a to je da pokažemo da u Tesliću ima dosta proizvođača zdrave hrane, koji na kraju može biti jedan adut u turističkoj ponudi opštine Teslić. Da je u pitanju naredni period i Tesličko ljeto, šta možemo očekivati? Pa imamo još 2 koncerta, 3 odnosno koncerta kulturno-umetničkih društava, pošto smo nastup Kuda Vez morali odgoditi zbog lošeg vremena, taj datum ćemo naknadno objaviti. Imamo jedan zanimljiv nastup grupe Katera iz Istočnog Sarajeva koji očekujemo da bude jedan pravi spektakl, radi se o jednoj prilično poznatoj grupi kada je ovaj naš prostor u pitanju. Zatim imamo nastup Dragana Đurića, finalista Zvezda Granda, to je onako za nešto šire narodne mase, smotrov časta na Buče planini i otprilike to bi bio nekakav i kraj sa nastupom Kuda Dušan Stanković koji je predviđen za 2. septembar. Manifestaciju Tesličko ljeto pod pokroviteljstvom načelnika Teslića organizuju turistička organizacija i kulturni centar ove opštine.